Sa organizatorkom Petrovaradinskog karnevala Ivanom Damjanović razgovarali smo o propozicijama natječaja za službeni kostim karnevala, ali i o samom karnevalu. Kako je rekla, uz brojne izložbe i predavanja biće upriličena i velika karnevalska povorka. Glavni događaj biće velika karnevalska povorka koja će se održati 18. februara ovde u podgrađu Petrovaradinske tvrđave. Krenut ćemo ispred crkve Svetog Jurija. Ići ćemo kroz Beogradsku ulicu gde će se ispred spomen kuće Josipa Bana Jelačića predstaviti trupe i završit ćemo u ulici Prote Mihalđića gde će biti karnevalska bina i nakon povorke biće organizovan i muzički program. Karneval će, kao što vidimo, trajati više dana, tako da sigurno uključuje i još brojne druge manifestacije. Jeste. Organizovat ćemo izložbe u Muzeju Vojvodine, dečije radionice u Muzeju Vojvodine, u Kulturnom centru Novi Sad, biće i predstava, tako da će biti bogat program koji ćemo uskoro i objaviti. Raspisali smo konkurs za zvanični kostim karnevala. Pozvani su svi dizajneri, studenti modnog dizajna i svi koji se bave modnim dizajnom da se prijave do 10. februara. Potrebno je da prilože 2 modne skice i svoju kratku biografiju i to sve da pošalju na mail ivana.damjanovic.cpg@gmail, znači do 10. februara. Sve skice, svi pristigli radovi biće izloženi u kući Bana Jelačića od 11. do 21. februara, a nakon karnevala stručni žiri će izabrati najbolju skicu, odnosno najbolji kostim i od autora će naručiti 20 kostima za sledeći festival, znači za festival, odnosno za karneval 2024. Evo ovako, za kraj da pozovete naše sugrađane i one koji to nisu, zašto treba doći na karneval? Pozivamo sve da uživaju u prelepim kostimima, da uživaju u dobroj muzici, da uživaju u lepom, nadamo se, i vremenu i obnovi tradicije. Sugovornica je dodala da će u karnevalu sudjelovati i dobrovoljno vatrogasno društvo u Petrovaradinu. Manifestacija traje od 11. do 21. veljače.